pozdrav vjerski, muslimanski ili bošnjački, kako da znam. Kažu Allah selamet. U tom kontekstu se čuje. Jel znate otprilike šta bi moglo značiti? Kad neko nešto uradi pa nije dobro, tu je. U tom kontekstu se govori kao Allah selamet, jel? Ja. Pa možda kao svijet, kao neki svijet. U tom kontekstu, jel? Da. Čula sam pojava, ali ne znam šta znači. Jel možete onako navesti primjer kako ste, u kojim ste kontekstu to čuli? Pa nešto, vidiš nešto ko nije lijepo, pa kaže Allah selamet. U tom smislu. Ja, tu sam ja. Pa selamet, šta je, kako da vam sad objasnim. Pa selamet, da bude dobro, da bude lijepo, da. Tako ja zamišljam. Allah selamet. Šta bi to moglo? Ja, Allah selamet, nečemu se čudim u tom smislu, ja mislim da je to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Poštovani gledaoci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas ćemo objasniti pojam selamet. Selamet je riječ arapskog porijekla što znači spas ili spasenje. U našem narodu je poznata izreka izvesti na selamet u značenju izvesti nekoga na pravi put ili na siguran put. Za treću trećinu Ramazana se također kaže da je ona selamet kada Allah dželešanuhu svoje iskrene robove oslobađa od džehennemske vatri. Zato muslimani svoje ramazanske ibadete posebno povećavaju u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana. Allaha uzvišenog molimo da nam podari svoj rahmet, svoj magfiret i da nas spasi od džehennemske vatre.